Radovi na izgradnji vodovoda od Gornjeg Milanovca do Rudnika ulaze u završnu fazu. Uskoro će Rudnik i okolina biti priključeni na rzavski vodovod, čime se rešava dugogodišnji problem sa pijaćom vodom potrošača u ovom delu naše opštine. Za mjesec i po dana će svi stanovnici Rudnika imati kvalitetnu pijaću vodu bez arsena, jer mi smo na uklanjanje arsena iz njihovog lokalnog vodovoda ovdje trošili ogromna sredstva preko 2 miliona dinara godišnje. Sada sa ovih 4 km i 100 metara koliko nam je ostalo poslednja deonica završimo sa još jednim rezervoarom, znači završit ćemo sve za mjesec i po dana i ove godine ćemo konačno rešiti Rudnik sa vodosnabdevanjem, sa kvalitetnom vodom, rzavskom vodom. Prilikom obilaska radova Ivan Lazić, direktor javnog komunalnog preduzeća Gornji Milanovac, iznao je tehničke informacije vezane za vodosnabdevanje. Kapacitet vodosnabdevanja na Rudniku je 8 litara u sekundi. Novim cevovodom, novom linijom mi dovodimo novih 10 litara u sekundi, što za građane Rudnika i privredu Rudnika znači sigurno vodosnabdevanje 365 dana u godini. Kada u pitanju kvalitet vode, gradska kontrolisana voda je bez arsena, bez tih primesa koje ovde postoje na Rudniku zbog samog kvaliteta zemljišta, i mi ćemo ovim novim cevovodom apsolutno smanjiti troškove tretmana vode, jer će doći, da kažem, hemijski, bakteriološki ispravna voda. Sa ovog vodovoda snabdevaće se oko 500 domaćinstava uz mogućnost proširenja. Mi izvodimo ovu, da kažem, izgradnju i rekonstrukciju tako da svi postojeći korisnici budu priključeni, sa već postojećim priključcima dobiju ovaj novi kapacitet i, da kažem, tu rzavsku vodu. Također smo projektovali da može da postoji i proširenje, dakle novi potrošači će svakako moći da budu korisnici vodovoda. Što se tiče izvođenja radova, teren je veoma zahtevan, ali očekuje se da će radovi biti završeni u ugovornom roku. Na početku je bilo dosta kamenito i onda smo malo imali ovih zastoja, ali sad sve kako treba ide. Da li se može očekivati da će radovi biti završeni na vreme? Pa trebalo bi, ako bude nas poslužilo vreme. Vrednost ove investicije iznosi 25 miliona dinara. Investitor je opština Gornji Milanovac, a izvođač radova javno-komunalno preduzeće Gornji Milanovac.